أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Radost Kurban Bajrama. Šta je Kurban Bajram? Kurban Bajram su 4 Mubarek dana, 10., 11., 12. i 13. dan mjeseca Zulhidžeta. U tim danima muslimani izvršavaju obrede hadža, kurbana i tekbiri tešrika, očekujući Allahovu milost i nagradu. Šta se obavlja u Mekki u dane Kurban Bajrama? Imućniji muslimani iz cijelog svijeta prije Bajrama otputuju u Mekku radi obavljanja 5. islamske dužnosti hadža. Zato Kurban Bajram zovemo i hadžijski Bajram. Šta je tekbir i tešrik? Kada se i kako uči? Dan uoči i sva 4 dana Kurban Bajrama učimo tekbir i tešrik. Ovim riječima u danima Kurban Bajrama veličamo uzvišenog Allaha. Allahu ekber, Allahu ekber, la ilaha illallahu, vallahu ekber, Allahu ekber, velillahil hamd. Allah je najveći, Allah je najveći, samo je Allah Bog, Allah je najveći, Allah je najveći, Allahu neka je hvala. Proučimo još jednom zajedno tekbir. Allahu ekber, Allahu ekber, la ilaha illallahu, vallahu ekber, Allahu ekber, velillahil hamd. Još jednom zajedno. Allahu ekber, Allahu ekber, la ilaha illallahu, vallahu ekber, Allahu ekber, velillahil hamd. Šta radimo prvi dan Bajrama? Šta je kurban i kako dijelimo kurbansko meso? Ujutro prvog dana Bajrama odlazimo u džamiju klanjati Bajram namaz. Poslije klanjanja Bajram namaza, oni koji su u mogućnosti prinose kurbane. Šta je to kurban? Kurban je žrtvovanje deve ili govečeta za više, a najviše za 7 osoba, ili bravčeta, ovna ili ovce za 1 osobu. Kako dijelimo kurbansko meso? 1/3 kurbanskog mesa možemo zadržati za sebe, 2/3 dijelimo siromašnima, a 1/3 dijelimo rodbini, komšijama i prijateljima. Kako čestitamo Bajram? Bajram čestitamo riječima Bajram šerif Mubarek olsun, a na čestitke odgovaramo Allah razi olsun. Koje su pohvalne radnje za Bajram? Pohvalne radnje za Bajram su očistiti i uljepšati kuću, džamiju i okolinu, proučiti nešto pred duše svojih najbližih, okupati se i namirisati, obući najljepšu svečanu odjeću, poraniti u džamiju na sabah namaz, učiti tekbire i udijeliti što više sadake, podijeliti radost Bajrama sa drugima, darivati drugima bajramske darove, pripremiti bajramska jela i kolače, posjetiti svoje najbliže komšije, rodbinu i prijatelje. Kako čestitamo Bajram roditeljima? Roditeljima čestitamo Bajram ljubeći ih u desnu ruku i darivajući im neki dar. Oni nama daruju bajramluk. Roditeljima pomažemo u pripremi bajramskih jela i kolača. Jesu li pohvalne radnje iste za oba Bajrama, i ramazanski i Kurban Bajram? Pohvalne radnje za oba Bajrama su iste. Razlika je samo što je za ramazanski Bajram lijepo nešto pojesti, na primjer hurmu poslije zore, a prije odlaska u džamiju, a za Kurban Bajram lijepo je postiti od zore do klanjanja Bajram namaza. Ponovimo još jednom kroz pitanja zajedno. Šta je Kurban Bajram?
Kurban Bajram su 4 Mubarek dana, 10., 11., 12. i 13. dan mjeseca Zulhidžeta. U tim danima muslimani izvršavaju obrede hadža, kurbana i tekbiri tešrika, očekujući Allahovu milost i nagradu. Šta se obavlja u Mekki u dane Kurban Bajrama? Imućniji muslimani iz cijelog svijeta prije Bajrama otputuju u Mekku radi obavljanja 5. islamske dužnosti hadža. Zato Kurban Bajram zovemo i hadžijski Bajram. Šta je tekbir i tešrik, kada se i kako uči? Dan uoči i sva 4 dana Kurban Bajrama učimo tekbir i tešrik. Ovim riječima u danima Kurban Bajrama veličamo uzvišenog Allaha. Allahu ekber, Allahu ekber, la ilaha illallahu, wallahu ekber, Allahu ekber, walillahil hamd. Allah je najveći, Allah je najveći, samo je Allah Bog, Allah je najveći, Allah je najveći, Allahu neka je hvala. Šta radimo prvi dan Bajrama? Šta je kurban i kako dijelimo kurbansko meso? Ujutro prvog dana Bajrama odlazimo u džamiju klanjati Bajram namaz. Poslije klanjanja Bajram namaza, oni koji su u mogućnosti prinose kurbane. A šta je to kurban? Kurban je žrtvovanje deve ili govečeta za više, a najviše za 7 osoba, ili bravčeta, ovna ili ovce za 1 osobu. 1/3 kurbanskog mesa možemo zadržati za sebe, 2/3 dijelimo siromašnima, a 1/3 dijelimo rodbini, komšijama i prijateljima. Kako čestitamo Bajram? Bajram čestitamo riječima Bajram šerif Mubarek olsun, a na čestitke odgovaramo Allah razi olsun. Koje su pohvalne radnje za Bajram? Pohvalne radnje za Bajram su očistiti i uljepšati kuću, džamiju i okolinu, proučiti nešto pred duše svojih najbližih, okupati se i namirisati, obući najljepšu svečanu odjeću, poraniti u džamiju na sabah namaz, učiti tekbire i udijeliti što više sadake, podijeliti radost Bajrama sa drugima, darivati drugima bajramske darove, pripremiti bajramska jela i kolače, posjetiti svoje najbliže komšije, rodbinu i prijatelje. Kako čestitamo Bajram roditeljima? Roditeljima čestitamo Bajram ljubeći ih u desnu ruku i darivajući im neki dar. Oni nama daruju bajramluk. Roditeljima pomažemo u pripremi bajramskih jela i kolača. Jesu li pohvalne radnje iste za oba Bajrama, i ramazanski i Kurban Bajram? Pohvalne radnje za oba Bajrama su iste. Razlika je samo što je za ramazanski Bajram lijepo nešto pojesti, na primjer hurmu poslije zore, a prije odlaska u džamiju, a za Kurban Bajram lijepo je postiti od zore do klanjanja Bajram namaza. Da vas Allah milostivi nagradi i podari svaki hajr dobro. Esselamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu.